Naša ordinacija se izdvaja po tome što koristimo dva lasera za epilaciju. Moderni Almasoprano Titanium i već dobro poznati Lumenis Light Shear. Kombinacija ova dva lasera nam omogućava da postignemo odlične rezultate za kratko vreme i sa manjim brojem tretmana. Soprano Titanium laser je za kratko vreme postao zlatni standard laserske epilacije. Ističe se po brzini i jedinstvenoj sondi koja uklanja gotovo sve vrste dlačica. Ovo je laser sa tri talasne dužine, što znači da uklanja i svetlije i tamnije dlačice. Njegova sonda je veća u odnosu na druge lasere, što nam omogućava da tretman traje kraće. Tako uklanjanje dlačica sa pazuha traje svega 5 minuta, dok je za uklanjanje dlačica sa obe noge potrebno oko 20 minuta. Zahvaljujući posebnom sistemu hlađenja, tretmani soprano laserom su gotovo bezbolni. Takođe, ovo je prvi laser koji omogućava lasersku epilaciju tokom leta, čak i na blago osunčanoj koži. Lumenis Light Shear je diodni laser koji se pokazao kao jedan od najboljih jer pruža dugotrajne rezultate i zahteva manji broj tretmana u poređenju sa drugim laserima. Kao i Soprano Titanium, Lumenis posjeduje sistem hlađenja, pa je tretman komforan. Ovi laseri nam daju mogućnost da tretiramo sve regije, sem ušiju i nosa. Prema tome, lasersku epilaciju možemo raditi u predelu pazuha, prepona, lica, ruku, nogu, grudi, stomaka, vrata i leđa. Bitno je da pomenemo da su oba lasera bezbedna i da njihov snop pogađa samo pigment u dlakama, ne oštećujući okolno tkivo ni strukturu kože. Da bi se postigli trajni rezultati laserske epilacije, potrebno je prosečno uraditi oko 8 tretmana. Tretmani se obavljaju u razmaku od 6 do 12 nedelja.